Narodno zauzimanje Skupštine trebalo je da označi kraj jedne vladavine i početak boljeg života. Protesti i štrajkovi širom Srbije zbog nepriznavanja izbornih rezultata predsjedničkih izbora kulminirali su tog 5. oktobra i doveli do sloma Miloševićevog režima. Ono što je, dakle, dobra posljedica 5. oktobra, mi smo učvrstili demokratiju, demokratske institucije više nikada neće morati kroz proteste građana, kroz velike rizike da se uspostavlja vlast, nego prosto na jednostavnim izborima i onda će se vlast predavati onima koji imaju legitimitet. To ne znači da će doći do promjene vlasti na sljedećim izborima. Samo govorimo o principima koji su uspostavljeni. Bila je to jedna od najvećih pobuna građana Srbije u 20. veku. Sa njom su počeli 21. i verovali da je došlo novo doba. Međutim, bez lustracije i jasnog obračuna sa prošlošću protiv koje su građani ustali, 5. oktobar ostao je samo jedan od bezuspešnih pokušaja istinske promjene, ocenjuje istoričarka Branka Prpa. Ljudi su izgubili ne samo živote, nego ono što je najvažnije za ljudsko biće, a to je nada. Dakle, mi se sada susrećemo kao društvo sa jednom budućnošću koja ne postoji. Mi nemamo projekt budućnosti, mi imamo dnevnu politiku i dnevno viđenje onog što jeste Srbija, šta će da bude Srbija preko sutra, to niko ne zna. Političke elite koje iznedrio 5. oktobar nisu se na adekvatan način obračunale sa Miloševićevim nasljeđem. I zato, kako navodi Prpa, još uvek u određenim segmentima društva postoji kontinuitet sa vladavinom Slobodana Miloševića.